Marina Kurtaš, uspješan sportista i student druge godine mašinstva, ima prosjek ocjena 9,1. Ističe da joj je ova stipendija vjetar u leđa i poticaj za dalje učenje. Ova stipendija mi svakako znači kao veliki poticaj da dalje nastavim da dobro učim, jer svakako studentima je potrebna stipendija, jer od svih obaveza mi ne stižemo toliko da zarađujemo sa strane, a ovo nam dosta pomaže. Meni kao studentu mnogo znači ova stipendija koja mi može pomoći u svim fakultetskim obavezama, u isplatama, da imam za svoj džeparac. Planiram da ostanem i u Istočnom Sarajevu i u ovoj državi, da nastavi posle fakulteta, da nastavi da radim ovdje. Ponos opštine Istočno Novo Sarajevo je što je 97 studenata ispunilo uslove za stipendiju i što sve veći broj studenata ostvaruje dobre rezultate, rekao je načelnik ove opštine Jovan Katić, te dodao da su ovogodišnje stipendije povećane sa 120 na 150 maraka. Potpisujem ugovore sa 97 studenta koji su ostvarili one uslove da mogu da dobiju opštinsku stipendiju koja od ove godine iznosi 150 konvertibilnih maraka. To smo u prethodnom periodu najavili rebalansom budžeta da ćemo za sve one stipendije sa 120, koliko je bilo prije predviđeno, da podignemo naknadu za 150, i to je jedan vid podrške studentima i svim onim mladim ljudima iz opštine Istočno Novo Sarajevo koji se trude da ostvare rezultate kako bi sutra ovo društvo, ova lokalna zajednica, ova republika mogli da računaju. Za sve stipendiste omogućena je i besplatna članarina u matičnoj biblioteci Istočno Sarajevo, a narednih godina očekuje se i povećanje stipendija za studente koji imaju prosjek ocjena između 9 i 10.